Poštovani gledalci, dobrodošli u Infoblok. Značajne informacije iz naše zemlje upravo slede. Poljoprivrednici koji su prošle godine pretrpeli štetu od poplava, zahtev mogu da predaju uslužnom centru gradske uprave grada Zaječara i mesnim kancelarijama na teritoriji ove opštine do kraja nedelje. Skupština Srbije započeće utorak novu sednicu, na čijem dnevnom redu je razmatranje predloga republičkog budžeta za narednu godinu. U nedelju, 13. decembra tekuće godine, u 18 časova, horovi Timočke krajine obeležit će Svetski dan horskog pevanja. U utorak, 8. decembra, u istočnoj Srbiji, prohladno, oblačno, ali suvo vreme. Minimalna temperatura 3, najviša dnevna oko 7 stepeni. Do kraja ove nedelje poljoprivrednici kojima su prošlogodišnje elementarne nepogode nanele štete, zahtev za odštetu mogu da predaju u uslužnom centru gradske uprave grada Zaječara ili u mesnim kancelarijama. Porodice imaju pravo na jedan paket. U toku je druga faza pomoći poplavljenim poljoprivrednim gazdinstvima koje su pretrpjela štetu u prošlogodišnjim poplavama. U prvoj fazi gazdinstva koje su pretrpjela štetu, bave se stočarstvom, imala su pravo na 320 kg stočne hrane, kaže Maja Miletić, član gradskog veća grada Zaječara, zadužena za poljoprivredu, i napominje da se zahtjevi mogu predati do kraja nedelje. Ovo je sada donacija Evropske unije, iznosi 1,5 miliona eura i obuhvata 7 opština u istočnoj Srbiji. Zahteve mogu da podnesu svi poljoprivrednici koji su pretrpeli štetu u prošlogodišnjim poplavama, a takođe i koji su pretrpeli štetu od grada. Znači, u pitanju je 19 sela. Prijavni formulari se nalaze kod predsednika mesnih zajednica, tako da mogu tamo da ih preuzmu, a takođe mogu da ih preuzmu i u uslužnom centru u gradskoj upravi. Do kraja nedelje traje prikupljanje tih formulara i posle toga imamo još nedelju dana da obradimo podatke i da pošaljemo Ujedinjenim nacijama u Beogradu. Prva isporuka paketa očekuje se u februaru, a svako gazdinstvo koje ispuni uslove ima pravo na jedan paket. Ovaj projekat traje godinu dana, tako da svi koji se budu prijavili i koji budu stekli uslove dobit će, znači, pakete. Svako gazdinstvo ima pravo samo na jedan paket. Znači, oni se opredeljuju po prioritetima, ima tri prioriteta koje mogu da se opredele. Vidjet ćemo da se svima izađe u susret i da svi dobiju prvi prioritet. Međutim, ukoliko se mnogo ljudi prijavi za prvi, onda se ide na drugi i treći prioritet, ali svako će dobiti jedan vrsta paket. Znači, bez obzira na veličinu gazdinstva, bez obzira na količinu, koliko je štete i toga, znači, svi dobijaju isto. Znači, jedan paket mere se dobije, za koji se poljoprivrednici odluče, naravno. Dobijaju se sadnice, dobijaju se stočna hrana, dobija se seme za sadnju, MPK, đubrivo. Znači, svako će videti šta mu najviše odgovara, može da se opredeli. Takođe, poljoprivrednici koji su doživjeli, na primer, štetu na njivama koje su bile zasejane kukuruzom, a sada žele da se bave nečim drugim, znači oni ne moraju da se opredele za kukuruz, znači mogu da se opredele za ono šta njima najviše odgovara. Znači, ne moraju za isto da se opredele. Znači, šta im najviše odgovara, za to mogu da se opredele. Do sada je registrovano oko 300 gazdinstava koje su pretrpjela štetu u poplavama, najviše u selu Veliki Izvor kod Zaječara, a Miletić ističe da će se uskoro znati i broj poljoprivrednih domaćinstava kojima je grad naneo nevolje, jer i oni mogu dobiti ovu vrstu pomoći. Za gradove i opštine u Srbiji rješenja iz nacrta zakona o finansiranju lokalne samouprave nisu prihvatljiva, jer se predloženim smanjenjem lokalnih prihoda u iznosu od 8 milijardi dinara funkcionisanje lokalnih samouprava i finansiranje osnovnih potreba građana dovodi u pitanje, navodi se u saopštenju stalne konferencije gradova i opština. Kako se podsjeća, Ministarstvo finansija započelo je javnu raspravu o nacrtu zakona koja će trajati do 22. decembra. Nadležni iz ove organizacije jesu obavestili sve gradove i opštine o predviđenim rješenjima kojima se značajno umanjuju lokalni prihodi i zatražili su da sugestije i komentare na nacrt zakona dostavite toj nacionalnoj asocijaciji do 15. decembra. Nacrt zakona predviđa da će opštine u budući dobijati 50 umjesto dosadašnjih 80% od poreza na zarade, čime se značajno smanjuju lokalni, a povećava republički budžet. Ovakav predlog predstavlja direktan udar na sve gradove i opštine, a posebno na one koje su u prethodnom periodu uložile značajna sredstva i privlačenje investitora s
ciljem povećanja zaposlenosti građana ističe se u saopštenju. Iako to nije navedeno u zvaničnom razloženju, uz nacrt zakona tvrde da Ministarstvo financija je tokom rada na ovom dokumentu kao jedan od osnovnih razloga za smanjivanje prihoda gradovima i opštinama i prebacivanje istih na republički nivo navelo sporazum sa Međunarodnim monetarnim fondom i obavezu koja je preuzeta da se ukupno 8 milijardi dinara prebaci sa lokalnog na republički nivo. Skupština Srbije započeće utorak novu sednicu na čijem dnevnom redu je razmatranje predloga republičkog budžeta za narednu godinu koji predviđa prihode od 997,4 milijarde dinara i velike rashode. Planirano je da parlamentarci samo utvrde dnevni red nove sednice na čijem je dnevnom redu ukupno 12 tačaka, a da rasprava u načelu o najvažnijem finansijskom aktu počne u sredu. Predsjednica Skupštine Srbije Maja Gojković rekla da će rasprava o amandmanima uslediti u petak, te da veruje da će budžet za 2016. godinu biti na glasanju tokom vikenda i da će biti donet u zakonskom roku. Ministar rada, zapošljavanja, za boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin kaže da je predlogom budžeta za 2016. godinu to ministarstvo opredeljeno 140 milijardi dinara, što je manje novca u odnosu na ovogodišnji, ali je naglasio da nijedno socijalno pravo neće biti uskraćeno. Vulin je za elektronske medije rekao da je za 2015. godinu ministarstvo dobilo 154 milijarde dinara, da im je posle prepravki ministarstava financija pripala 141 milijarda, ali da su uštedili 1,4 milijarde dinara. On je istakao da se tri dana pre isteka roka prijavile 22 hiljade vojnih penzionera za isplatu duga koji im država duguje od 2008. godine. Vulin još kaže da će svako od penzionera dobiti u prosjeku 305 hiljada dinara koji će im biti isplaćeni u jednoj rati u januaru 2016. godine, uz podsjećanje da od 5. decembra vojni penzioneri imaju povećanje od 6,5%. Da bi im bilo isplaćeno dugovanje, penzioneri u filijalama Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje moraju da potpišu sporazum o vansudskom poravnanju. Dug penzionerima i neravnopravnost u usklađivanju i povišici penzija koje se sada ispravlja potiče od 2008. godine, kada su civilnim penzionerima penzije bile uvećane za 11,06%, ali su vojni penzioneri nakon objedinjavanja njihovog i civilnog fonda bili uskraćeni za celokupno povećanje. Iznos na čekovima bio je veći za nešto više od 4%. Služba za zdravstvenu zaštitu, žena doma zdravlja i radiološka služba opšte bolnice Zaječar u decembru mesecu obavit će mamografske preglede dojke i ženama koje su rođene 1954. godine, zbog čega iz ove službe pozivaju da se što veći broj žena koje su rođene pomenute godine žive na teritoriji grada Zaječara odazovu pozivu radi obavljanja pregleda, a u cilju ranog otkrivanja raka dojki. Od aprila meseca u okviru skrininga raka dojke pozivi su bili upućeni ženama koje su rođene 1946., 48., 62., 65., 50., 60., 56. godine, 52. i 58. Tako da sve žene navedenog godišta koje se nisu odazvale mogu se javiti službi za zdravstvenu zaštitu žena doma zdravlja svakog radnog dana od 7.30 do 11 sati. S obzirom na to da je otklonjen kvar na mamografu, sve žene koje su se odazvale, a nisu obavile mamografski pregled prošlog meseca, bit će pozvane da obave pregled u toku meseca u popodnevnim časovima. Pregled je obavezan, pa u slučaju nemogućnosti dolaska javiti se na telefonski broj 428-328. Iako radnici javno-komunalnog stambenog preduzeća rade sa smanjenim brojem zaposlenih, oni se trude da smeće iz grada i seoskih sredina iznose planiranom dinamikom. Ipak, nadležni iz ovih preduzeća kažu da svest građana još uvijek nije na zavidnom nivou i upućuju apel sugrađanima da užareni pepeo ne bacaju jer se dešavalo da zbog toga intervenišu i vatrogasci. U zavisnosti od godišnjeg doba, količina i sastav izveženog smeća variraju i razlikuju se. Najteže je u zimskom periodu i u vreme loženja zbog pepela, ali i ostataka iz individualnih domaćinstava i industrijskih objekata. Kada su u pitanju kontejneri, dovoljan broj je postavljan kako u gradu, tako i u seoskim sredinama. U gradu Zaječaru ima negde oko 730 kontejnera na teritoriji grada. Znači Zaječara. Što se tiče okolnih sela, znači tu ima negde oko 200 kontejnera ukupno. Znači kontejneri su postavljeni u selima koji gravitiraju gradu, znači počevši od Grlište, Grljan, pa onda ovamo Vražogrnac, Veliki izvor, onda Zvezdan, Gamzigrad, Lubnicar, Gotina,
a veliki kontejneri za primjene 5 kubika su postavljeni u slivu Grliškog jezera, znači Lenovac, Leskovac, Lasovo, Gornja Bela Reka i Grlište. Javno komunalno stambeno preduzeće Zaječar suočava se sa problemom koji prati veliki broj drugih preduzeća, nedovoljan broj ljudi. Još veći problem zadalju su ugrađeni zbog nepravilnog odlaganja komunalnog otpada. Deficitarni smo sa fizičkom radnom snagom. Automatski čim imamo manje ljudi, to se odrazi na dinamiku izvoženja smeća, odrazi se na dinamiku čišćenja ulica. Ja podržavam sve i priloge i emisije i bilo kakve aktivnosti koje utiču na svest o i selektovanju otpada i pravilnom odlaganju otpada i jednostavno toj kulturi o bacanju otpada. Mi nažalost i kao grad nismo ustalili osim nekih korpi za pet, za odvajanje pet ambalažu koji ima na nekih 70-ak lokacija u gradu, nismo uspostavili sistem za primarnu selekciju otpada. Striktno je zabranjeno bacati pepeo i žar u kontejnere za odlaganje smeća. Veliki je problem što, nažalost, naši sugrađani ne vode računa o tome, pa poneki put dođemo u situaciju da čak i vatrogasce moramo da obavestimo da dođu da ugase vatru u kontejneru, pa onda da mi to ispraznimo. U odluci u komunalnom uređenju grada Zaječara određena je i novčana kazna za počinioce, a iz spomenutog preduzeća kažu da je to ponekad jedino i krajnje rešenje. Nađa Stanišić, učenica 4. razreda osnovne muzičke škole Stevan Mokranjac iz Zaječara u klasi nastavnice Mikaele Smičković, osvojila je prvo mesto i 100 poena na 23. republičkom takmičenju iz solfeđa i teorije muzike. Takmičenje je održano tokom vikenda 5. i 6. decembra ove godine u Beogradu. Treće večeri na 7. međunarodnom pozorišnom festivalu za decu Čar Čar Zaječar, najmlađa zaječarska publika imala je priliku da uživa u komadu Čarovnjak iz Oza u adaptaciji režije Miodraga Dinulovića. Pored Alise, verovatno najpoznatije savremene bajka, delo Franka Bauma. Ova predstava je na 51. festivalu profesionalnih pozorišta Srbije Joakim Vujić u Šapcu proglašena za najbolju predstavu za decu u celini koja je proizvedena u Srbiji u tekućoj sezoni. Ovo priznanje koje nosi naziv Mali Joakim trenutno je najveća stručna nagrada koja se dodeljuje za profesionalno dramsko stvaralaštvo namenjeno deci i mladima u našoj zemlji. Inače, Kraljevačko pozorište ovu nagradu osvaja drugu godinu za redom. Imajući u vidu činjenicu da su na programu ovogodišnjeg festivala Čar Čar Zaječar predstave za decu profesionalnih pozorišta, predstave igrane na Joakimu, nagrađivane predstave, potvrđuju sadmu vrednost festivala i težnje uprave Zaječarskog teatra da ovaj festival podigne na najviši umetnički nivo koji će prepoznati kako stručna javnost i kritika, tako i najmlađi, naša najdraža publika. Ipak, konačan sud daje publika. Da žiri ne bi razočarao, donio je jednoglasnu odluku da nagradi sve učesnike ove predstave nagradom Čar. Četvrte večeri festivala na programu je Komad spasuje Ž. Milovanovića, Dugonja, Trbonja i Vidonja u izvođenju ansambla Narodnog pozorišta iz Užica. U nedelju 13. decembra ove godine, sa početkom 18 časova, horovi Timočke krajine će obeležiti Svetski dan horskog pevanja 2015. zajedničkim svečanim koncertom u pozorištu Timočke krajine Zoran Radmilović. Učestvuje 8 horova iz Negotina, Knjaževca, Bora i Zaječara. Koncert je prijavljen Međunarodnoj federaciji za horsku muziku kao događaj u okviru svetskog obeležavanja ovog dana. Organizatori koncerta su Kamerni hor Labirint i Cekić Zaječar, a pokrovitelj je opština Zaječar. U okviru fudbalskih izbora koji u ovom periodu traju na tlu cele Srbije i Zaječarski fudbalski savez izabrao je novo rukovodstvo. Poverenje 23 delegata na skupštini ove organizacije dobio je Željko Sokić, dugogodišnji sportski radnik i komesar za bezbednost Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije. Jedan od ključnih ciljeva u naredne 4 godine biće napredak zaječarskih klubova i plasman u više rangove takmičenja sa Timokom kao nosiocem tog projekta. Za potpredsjednike Opštinskog fudbalskog saveza izabrani su Dragan Paunović i Slaviša Krstić, dok je novi generalni sekretar saveza Saša Panić. We'll be right back.
Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro. Najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao i jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Automatsko loženje i kontrola sagorevanja je sa ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili ovsom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja namenjena je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro kotlovi su opremljeni kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla iz druge prostorije putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar, 019 42 4244. U narednih 15 dana nema ozbiljnije zahlađenje na vidiku. Zbog magle će biti hladnije u nižim predelima nego na planinama, kaže Nedeljko Todorović, meteorolog. Vreme će u većem delu Srbije biti suvo, stabilno, sa čestom pojavom magle, oblačno i tmurno. Noću će temperatura padati ispod nule u blagi minus 1 ili 2 stepena, dok će u toku dana temperature biti do 10 stepeni. Iako nas sve najviše interesuje kada će pasti veći ili prvi sneg, meteorolozi još nemaju odgovor na ovo pitanje. Postoji šansa da uopšte ne padne do kraja godine, kažu meteorolozi i objašnjavaju da je teško sada reći da li će biti ledenih dana ili velikog snega, ali pahulje svakako ne bi trebalo očekivati u narednih 15 dana. Kako će vreme biti već u utorak i tokom ove sedmice? U nastavku. U utorak će oblačno sa kišom biti na zapadu i severozapadu Evrope. U ostalim predelima biće suvo i uglavnom pretežno sunčano. Na području Panonske i Vlaške nizije i maglovito. Najhladniji glavni evropski grad biće Moskva, gde se prognozira 0 stepeni, najtopliji će biti u Lisabonu sa 20 stepeni očekivanih. Na Balkanskom poluostrvu drugog dana tekuće sedmice oblačno, tmurno, maglovito i hladno. Samo će u planinskim predelima u oblasti Jadrana i na jugu poluostrva biti sunčano i veoma toplo. Najviša temperatura kretaće se od 10 do 17, u predelima sa maglom hladnije od 1 do 9 stepeni. U Srbiji 8. decembra oblačno, tmurno i maglovito, dok će nešto toplije tokom dana biti u brdsko-planinskim predelima gde se očekuju sunčani intervali. Vetar slab promenjivog pravca. Na istoku Srbije vetar pojačan istočni. Minimalna temperatura od minus 2 do 4, najviša dnevno 4 do 10 stepeni. Ovog utorka u istočnoj Srbiji prepodne umereno oblačno, popodne oblačno i suvo, tiho i bez vetra. Ujutru 3, u najtoplijem delu dana 7 stepeni. Tolika će temperatura i biti do kraja ove sedmice, uz tmurno i maglovito vreme. Bio je infoblok, u njemu sve važne informacije koje su obeležile još jedan dan. Hvala na pažnji, ostanite sa nama.